Znameniti alim i muftija Hafiz Mustafa Efendija Nurkić rođen je 8. januara 1888. godine u uglednoj banjalučkoj porodici od oca Hadži Omera i majke Abide. U rodnoj Banja Luci završio je mekteb, osnovnu školu i medresu. Još kao dječak pokazivao je sklonost za učenje Kur'ana. Odlikovala ga je upornost i jaka memorija. Kod Hafiza Ibrahima Maglajlića, koji je primijetio darovitost mladog Mustafe, učio je hifz Kur'an napamet. Nakon određenog vremena on je uspio steći titulu Hafiza časnog Kur'ana, a zatim i titulu Kura Hafiza, koja je velika čast, ali i odgovornost. Svoj prvi radni angažman zasnovao je u Gornjem Šeheru, mjestu gdje je rođen, u Sofi Mehmed Pašinoj džamiji ili Jama džamiji, kako je u narodu poznata, u periodu od 1911. do 1914. godine. U ovom periodu također učio je i mukabelu u Ferhat Pašinoj džamiji zbog ljepote svoga glasa kao jačine i hifsa, što je bila tada, kao i danas, velika čast za jednog hafiza. Postavljanjem Hafiza Maglajlića na mjesto tuzlanskog muftije 1914. godine, Hafiz Nurkić postaje njegov lični sekretar. Bio je muftijina desna ruka u mnogobrojnim poslovima. Kao njegova zamjena u svojstvu imama predvodio je vjernike na molitvama, namazima. Ostalo je zabilježeno da je teravih namaz koji se klanjao u toku mjeseca Ramazana klanjao hatmom, to jest obavljajući ovu molitvu on je u toku mjeseca Ramazana cijeli Kur'an napamet proučio, što mogu postići samo rijetki. Poslije nepune 2 godine boravka u Tuzli vraća se u Banja Luku. Predaje učenicima u Šibića i Fejzija medresi. Koliko je bio predan kao profesor, ostale su zabilješke od njegovih učenika koji su između ostalog zabilježili da je bio jako predan i požrtvovan kada je u pitanju prenošenje njegovog znanja na njih i oni su mu bili na tome jako zahvalni. Pored profesorskog angažmana bio je i sekretar dvojici banjalučkih muftija, Šefket Efendiji Kurtu do 1925. godine, a potom i muftiji Sadik Efendiji Džumhuru u periodu od 1930. do 1935. godine. Radio je sa trojicom muftija, koji su na njega prenijeli svoja iskustva i znanje, kada je u pitanju rad sa zajednicom i vodstvo naroda. U svojstvu muftijinog sekretara obilazio je džemate i držao predavanja. Zabilježena su njegova kazivanja o Ferhat Pašinoj džamiji. Kao alim posjedovao je ogromnu biblioteku koja je bila bogata knjigama na arapskom, turskom i perzijskom jeziku, kao i mnogobrojnim rukopisima, te je i sam pisao knjige na orijentalnim jezicima. Nažalost, nijedno od njegovih dijela nije štampano i nije sačuvano do danas. Nakon penzionisanja Sadika Efendije Džumhura 1935. godine, za muftiju Banjalučkog imenovan je Hafiz Mustafa Efendija Nurkić. Narod ga je cijenio zbog njegove pobožnosti i predanosti vjeri, te angažmana u zajednici. Na mjestu banjalučkog muftije bio je nepunu godinu dana, obzirom da je Ustavom iz 1936. godine ukinuto banjalučko muftijstvo. Ukidanjem ovog muftijstva nije prestao rad uvaženog Hafiza Nurkića, nego je on, naprotiv, nastavio raditi ono što je cijelog svog života radio, a to je podizanje kvalitete vjerskog života kao i prosvjećivanje bošnjačkog naroda. Nastavio je raditi kao profesor u ujedinjenoj medresi koja je nastala spajanjem Šibića medrese i Fejzija medrese, a potom je svoj angažman nastavio i u nižoj okružnoj medresi koja je formirana 1939. godine. Petu islamsku dužnost hadž obavio je u periodu 1938-39. godina. 3 puta je proučio cijeli Kur'an napamet gledajući u časni hram, Allahovu kuću, Kabu.
Isto je ponovio i u Medini, gdje se nalazi poslanikova džamija. Drugi svjetski rat zateći će ga u gradu na Vrbasu. Sam rat po sebi donio je mnogobrojna razaranja, ali u isto vrijeme je bio i test ljudskosti. Protiv progona, deportacije i ubijanja Srba, Roma i Jevreja ustali su Bošnjaci širom Bosne i Hercegovine u mnogobrojnim gradovima, tako što su pisali rezolucije protiv ovih zločina. Jedna takva rezolucija potpisana je i u Banja Luci 12. novembra 1941. godine, a jedan od njenih glavnih inicijatora i prvih potpisnika bio je upravo Hafiz Mustafa Efendija Nurkić. U ovoj rezoluciji, između ostalog, tražilo se da se prestane sa ubijanjem svećenika, nedužnih žena i djece, da se prestane sa deportacijom ljudi u mnogobrojne logore, da se sačuvaju elementarna ljudska prava, poput prava na život i imovinu. Također, ostalo je zabilježeno da je Hafiz Nurkić i u toku 1942. godine pokazao svoju požrtvovanost i ljudskost tako što je svoje mnogobrojne komšije spasio od deportacije u Jasenovac kao i mnogobrojna druga stratišta. Završetak Drugog svjetskog rata donijet će mnogobrojna iskušenja kako Hafizu Nurkiću, tako i Bošnjacima u cjelini. Jedna od prvih inicijativa nove vlasti bila je zatvaranje mekteba, medresa i tekija koje su stoljećima predstavljale obrazovne ustanove Bošnjaka. Zatvaranjem Banjalučke medrese Hafiz Nurkić nastavio je držati predavanja iz hadisa sve do 1948. godine. Zbog saznanja da se za njega priprema deportacija iz Banja Luke, Efendija Nurkić se 1948. godine potpuno povlači iz javnog života. Dugo vremena je bio bez radnog angažmana sve do 1960. godine kada je izabran za člana Savjeta starješinstva Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, što je bilo svakako veliko priznanje, ali i pohvala za sve ono što je Hafiz Nurkić uradio u toku svog života. Nakon kratkotrajne bolesti preselio je na ahiret 18. aprila 1966. godine. Dženazi namaz prisustvovao je veliki broj ljudi, a među njima su bili i pripadnici drugih vjeroispovijesti. Nakon obavljene dženazi namaz, ukopan je u haremu Sofi Mehmed Pašine džamije u Gornjem Šehru.